Zvijezda Peugeotovog štanda u Beogradu je osvježena verzija automobila koji je prošle godine bio najprodavaniji u Evropi. Šta donosi najnoviji 208? Novi 208 dolazi u redizajniranoj verziji sa novim logotipom, novim dizajnerskim stilom, novim svetlosnim potpisom i dolazi će u tri različite vrste motora, benzinski, potpuno električni i hibridni sa 75, 100, 136 i 156 konjskih snaga. Promjena ima i u unutrašnjosti, prije svega što se tiče kvalitetnijih materijala i unapređenja infozabavnog sistema i opreme. Očekujemo da nastavi stopama prethodnog modela. Mislimo da je jako atraktivan i da će biti jako interesantan svima koji vole da izgledaju moderno dok se voze, kojima je estetika bitna, kojima je funkcionalnost bitna, dakle mali auto koji mnogo donosi na naše tržište. Vrlo brzo restilizovanu 208-icu ćemo vidjeti i na našem tržištu. Pored nje, posjetioci na izložbenom prostoru francuskog brenda mogu da vide i Peugeotove SUV uzdanice 2008 i 3008, kao i hatchback i karavan verziju modela 308. Neizostavan je i novi, atraktivni kupe crossover 408.